Svetsko prvenstvo za naše rukometašice počinje 1. decembra, a igraće se u Nemačkoj. Ljubomir Obradović skratio je spisak, a na njemu se nalazi 22 imena. Imamo 22 devojke na spisku koje će uz malo sreće biti tu. Par devojaka igra u nedelju za svoje klubove, tako da će na pripremama biti tek od ponedeljka ili utorka. To su poznati problemi sa kalendarom kada pričamo o jednom velikom takmičenju kao što je svetsko prvenstvo. Neke su izašle iz povrede kao Slađana Pop-Lazić. Naša ženska reprezentacija će od 20. novembra u 10 dana odigrati dva kontrolna meča sa selekcijom Slovačke u Pančevu i u Beogradu 22. i 23. novembra, kao i dve utakmice zatvorenog tipa sa selekcijom Crne Gore u Baru 26. i 27. Selektor Obradović dodao je da su se neke reprezentativke oporavile od povreda kao što je Slađana Pop-Lazić.